Koliko su realne najave premijera Markovića da će se tokom 2019. godine povećati zarade, stvoriti uslovi za rast penzija, ali i poboljšati životni standard? Zašto građani Crne Gore danas primaju najnižu minimalnu zaradu u regionu, a plaćaju najskuplju struju? Hoće li najavljeno poskupljenje električne energije dovesti do inflatornog udara, a samim tim i pada životnog standarda? Ovo su neka od pitanja koja ćemo otvoriti u Reflektoru.